Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić u ovoj nedelji posjetio je sedište Pčinjskog upravnog okruga grad Vranje i tom prilikom najavio pomoć zadrugama koje su deo ovog okruga. Tokom posjete ministar Krkobabić podsjetio je na goruće probleme mnogih opština u Srbiji, probleme lokalnih puteva, vodovoda i kanalizacije. Drago mi je da sam danas ovde, ne po prvi put, i sigurno dolazit ću ponovo. Konkretna saradnja, ajde da tako kažemo, južnih delova Srbije, južno od Save i Dunava, sa centralnom državnom vlašću. Cela ideja je uspostavljanje pravog, održivog partnerstva, urbanog i ruralnog dela. Namere su dobre, ali nisu samo dovoljne dobre namere. Te dobre namere moraju da prate izdvajanje finansijskih sredstava. Ključ i osnovno pitanje danas u svim opštinama južno od Save i Dunava, ali i gore, to je infrastruktura, to su putevi. Imamo magistralne puteve, oni su sjajni, ali lokalni putevi su osnovni problem. Lokalni, pristupni putevi, atarski putevi. To je osnovni problem. A znamo da ih finansiraju lokalne samouprave, a znamo koliki su budžeti lokalnih samouprava. Mali, oni to ne mogu da izvedu do kraja i to je problem. Problem vodovoda, problem kanalizacije su dodatni problemi. U narednom periodu pokušat ćemo da pomognemo neke od zadruga u ovom kraju. U Pčinjskom okrugu ih ima 57, u Vranju ih ima 15. Do sad smo pomogli 5 zadruga, 4 novoformirane i jednu staru zadrugu, sa nekih 42 miliona, nisu to male pare. Sad ide konkurs, do 24. maja će trajati, 500 miliona. Ja očekujem, evo razgovarali smo, da će se zadruge iz ovog dela Srbije, iz Pčinjskog okruga, pojaviti i da će povući odgovarajuća sredstva. Kada je reč o najavljenim saradnjama, na sastanku sa rukovodstvom grada Vranja govorilo se i o renoviranju zadružnih domova i domova kulture, kao jednom od predstojećih projekata. U ovom trenutku, u ovom okrugu u toku je obnova 2 doma ove vrste. Pored ove obnove, gradonačelnik Vranja podsjetio je i na asfaltiranje seoskih puteva, na kojem ovaj grad radi 3 godine unazad. Mi smo samo u prethodne 3 godine uložili blizu 93,5 miliona dinara i asfaltirali 16,5 kilometara puta u seoskim sredinama, takođe i 29 miliona dinara za 24 kilometara pošljunčavanja, dakle nekategorisani putevi u seoskim sredinama. Ulagali smo takođe i u osnovne i srednje, osnovne škole u seoskim sredinama i za to smo uložili 13 miliona dinara, a takođe i obnavljali mesne zajednice. Nismo zaboravili ni zadružne domove, gde smo krenuli u rekonstrukciju zadružnog doma u selu Dubnica, gde smo uložili 22 miliona dinara. Jer nam je podjednako bitno da se razvija i taj kulturno-društveni život u našim selima. Ministar Krkobabić je u okviru ove posete predstavio još jednu od planiranih inicijativa tokom ove godine, uvođenje pojma seoske opštine, koja bi omogućila neposredno donošenje odluka u lokalnim zajednicama. Još jedna najava, pokušat ćemo da u toku ove godine intenzivno radimo na nečem što se zove da ponovo vratimo seosku opštinu u život. Hoćemo da imamo seosku opštinu. Šta to znači praktično? Ne da imamo nove opštinske uprave, nove činovnike, pa imamo e-upravu. Ne da trošimo pare za to, nego da ljudi neposredno dogovaraju, planiraju i odlučuju u lokalnim zajednicama. To je osnovno. A da onaj manjak para za koje ćete me pitati ide sigurno iz transfera Republike prema ovim delovima.